Zapadni centri moći pokrenuli su do sada najžešću kampanju pritisak na Srbiju, ne bi li nas naterali da se odreknemo nezavisne i neutralne politike. Američki general Wesley Clark, glavnokomandujući NATO pakta tokom agresije na Srbiju 1999. godine, poručio je tako da Beograd što pre mora da izabere između Rusije i Zapada. Clark objašnjava da je izbor jasan, ili da Srbija postane izolovana i ekonomski siromašna predstavnica Rusije, ili da izabere Zapad i sigurnu budućnost. Da ove Clarkove reči nisu samo prazne prijetnje, dokazuje i činjenica da su SAD juče zvanično u Albaniji aktivirale posebnu operativnu grupu specijalaca čiji je glavni zadatak da eliminišu maligni ruski uticaj na Balkanu. General Clark kaže da će ukrajinska kriza najoštrije podeliti Evropu i da će svako morati da donese jasnu odluku. Mislim da će Srbija morati da se opredeli hoće li postati izolovana i ekonomski osiromašena predstavnica Rusije ili će se pridružiti Zapadu i napredovati kao društvo i država, rekao je Clark za Glas Amerike i dodao da nema i ne može biti nikakvih paralela između NATO agresije u Srbiji i ruske invazije u Ukrajini. NATO je vojnu akciju protiv Srbije, odnosno SR Jugoslavije, pokrenuo posle više meseci pregovora sa tadašnjim državnim vrhom koji je predvodio Slobodan Milošević. Tome su prethodili represija nad albanskim življem na Kosovu, proterivanje stotina hiljada ljudi iz njihovih domova i sukobi vojno-policijskih snaga na pripadnicima OVK. To je bilo potpuno drugačije od onoga što se događa u Ukrajini, jer u toj zemlji nije bilo nikakvog progona. Jednostavno, Rusija želi tu zemlju i deluje bez ikakvih ograničavanja, ubijajući civile, kaže Clark, koji je tako zapravo suštinski rekao da je Srbija zaslužila bombardovanje. Komentarišući sve ove navode, general Vladimir Lazarević kaže da se u odnosu SAD-a prema Srbiji ništa nije promenilo. Piromani nikako da nas puste na miru. I neka prvo objasne kako su njihove kasetne bombe bačene na Srbiju, konkretno na pijacu i klinički centar u Nišu, toliko humane da nisu ratni zločin, ali su zato ratni zločin navodne ruske kasetne bombe u Ukrajini. Vest u komandnom centru u Albaniji namerno se baš sada objavljuje i to jeste poruka Srbiji, koja je na liniji vatre zbog njihovog odnosa prema Rusiji. Na kraju, Clarka treba podsjetiti na njegovu naredbu drugog dana agresije na Srbiju, koja je glasila: razori, degradiraj, uništi, podsjeća Lazarević.